Damir Krznar, čestitke o prvi zmagi na klopi Celja. Končalo se je Rogaška, Celje 0-4. Dober začetek, hiter zadetek je zagotovo bil nekaj, kar ste iskali, na to pa se je zelo hitro celotna stvar obrnila na glavo s tistim rdečim kartonom. Kako ste spremljali tale uvod v svoji prvi tekmi na klopi Celja? Da, baš zbog svega što ste spomenuli, ove čestitke koje primam odmah prenosim na momčad, zaista fantastični odziv, osobito nakon tog isključenja i crvenog kartona. Kažem, do tad dobra pozicija u igri, relativno brzo zabili gol i to nam je dalo jednu mirnoću. Nažalost nismo nastavili mirno, nego je Nino Couter napravio jednu malu glupost, ostavio nas na cjedilu i praktički sa 9 igrača u polju nije lako obraniti tih 1-0, ne samo da smo ih obranili, nego smo uspjeli otići na 2 i na 3-0, što je zaista podvig, bez obzira o kojoj se momčadi radi i baš iz tog razloga velike čestitke momčadi. Kažem, nadoknadili smo tog igrača manje, ali to je ono što je opis tima. Tim je taj koji jednog igrača kad je u problemu izvlači. Danas je, kažem, Couter bio taj koji je trebao da ga tim digne, da mu tim to vrati i zaista su to napravili na fantastičan način. Kar nekaj poškodb se je nabralo že pred vašim prihodom, sedaj se lista podaljšuje, morali ste zamenjati, reagirati o poškodbi Matjaža Rozmana. Kako težko je bilo opraviti menjavo na vratarski poziciji, nekaj kar se ne zgodi pogosto? Da, puno se danas stvari urotilo protiv nas i vodilo nas u nekakav ponor, ali našli smo načina, našli smo isključivo radi te volje, želje i tog mentalnog pristupa koji me veseli. Otišli smo iznad svega toga jer zaista nije nakon igrača manje još mijenjati i vratara, načelno i nominalno uvoditi trećeg, jer i drugi nam je isto tako bio u problemu, ali fantastičan odaziv, kažem, i tu i fantastične obrane. Drugo poluvrijeme pomogla je naravno i cijela zadnja linija, tako da puno je stvari danas za biti iskreno vesel. Še za konec, zagotovo je lepo začeti svojo ero zmago, ampak kako pomembno je še ob tem, da ste prišli do zmage, da ste v tej situaciji videli že na prvi tekmi karakter ekipe, tako da in zmaga in karakter. Točno to. Ništa drugo nije dobilo utakmicu nego karakter, kad ste s igračem manje, kad se treba maksimalno potrošiti, to sigurno veseli. Još jedanput čestitke cijeloj momčadi i vjerojatno ću čestitati još par puta. Ne smije nas to uljuljati, sigurno ne. Moramo nastaviti tako dalje, dakle očito imamo potencijala, neće biti lako, relativno je lakše doći na vrh nego na njemu ostati, ali kažem, imamo sve uvjete i moramo biti samo ponizni, moramo biti mudri da nastavimo tako dalje. Putokaz je dobar, start je dobar, veseli me to i nadam se da ćemo tako i nastaviti.